na oblačenje s kišom i snegom sa juga i jugozapada Srbije do kraja dana i u toku noći proširit će se na veći deo zemlje. U Vojvodini je uz promenljivu oblačnost kratkotrajna kiša moguća u toku dana, dok će po noći biti suvo. Najviša dnevna temperatura od 5 do 9 stepeni.